borbi jučerašnjeg programa uspio je da savlada svog protivnika. Vidimo ga sada u uglu sa svojim trenerom Aljićem koji mu daje posljednje savjete pred nastupajuću borbu. Sudija u ringu, Karinčić iz Tuzla. Sudija poziva boksere. Sudija Karinčić Osman poziva dežurnog ljekara, dežurni ljekar je dr. Salih Mulović, da pregleda domaćeg boksera da li je sposoban za nastavak borbi. Odluka dežurnog ljekara je da Tomić Senad ne može nastaviti ovu borbu. Doktor Mulović je odlučio da je Trumić, da bi Trumić mogao imati teže posljedice i zbog toga je odlučio da prekine ovaj meč. Danić Željko je pokazao da je iskusniji i kvalitetniji bokser u ovom trenutku. Ali moramo napomenuti da je Trumić juče imao jedan izuzetno težak meč u kome je razmijenjeno dosta teških udaraca, tako da su evidentne i posljedice od tog meča. Pobjedio je Željko Daničić. Prekidom u prvoj rundi pobjedio je Željko Daničić.